najefikasnije su full face maske. Full face maska znači da celo lice prekrijete sa tom maskom, ona ima jedan deo koji se spoji sa respiratorom. I šta sad respirator radi? Znači, respirator pomaže pacijentu. Pacijent i dalje diše, ali on ne može da diše. Ako ga odvojite od respiratora, on će da umre. Znači, vi morate da podesite respiratore, date podršku u udisaju, znači date pozitivan pritisak pod maskom koja dovoljno dobro dihtuje da vazduh ne može da curi napolje. Znači, aparat daje pozitivan pritisak i mi određujemo koji pozitivan pritisak. Znači, da li će to biti takozvani PIP, da li će biti 5 ili 10 ili 15, to mi određujemo na osnovu kliničke slike i zahteva pacijenta. I isto tako određujemo procenat kiseonika koji ćemo dati pacijentu, koji može biti od 25, 30 pa do 100%. Tako da kad stavimo pacijenta na neinvazivnu ventilaciju, ono što se često sad koristi, znači da je on i ta neinvazivna ventilacija ima mnogo stepeni. Znači, tu možete napraviti stotinu kombinacija u zavisnosti od potreba pacijenta. A kada ni to više ne pomaže, znači ni 100% kiseonik, ni maksimalan pritisak koji ta maska može da podnese i pacijent može da prihvati, onda pacijenta moramo relaksirati i staviti mu onu tubu, odnosno cev u dušnik i potpuno njegov mišićni rad isključiti i staviti da potpuno umjesto njega diše aparat. To je, nažalost, posljednji stepenik u mehaničkoj ventilaciji i kad pacijent dođe do tog stepenika, njegove šanse da preživi u ovoj bolesti su minimalne.